Opština Odžaci učestvovala je na konkursu koji je raspisao pokrajinski sekretarijat za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost za regresiranje prevoza studenata u međugradskom, odnosno međumesnom saobraćaju na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine za tekuću 2018. godinu. Naša opština uspešno je prošla konkurs i odobrena su i sredstva za ove namene. Pored opštine Odžaci, sredstva je tom prilikom dobilo još 29 predstavnika lokalnih samouprava. Vrednost potpisa ugovora iznosi 20 miliona dinara. Ovih dana deo namenjenih sredstava je uplaćen na račun naše opštine. Dakle, opština Odžaci je učestvovala na konkursu za regresiranje prevoza studenata i sredstva koje su nam po tom konkursu opredeljene iznose 1.770.963 dinara. Ovih dana je prebačena polovina od tog iznosa, znači 885.481 dinar i svi studenti koji su ostvarili pravo na regresiranje troškova putovanja dobit će u dva dela isplatu, znači prva će biti do kraja juna. Opštini Odžaci ovih dana dodeljena su i sredstva za regresiranje troškova prevoza učenika srednjih škola za period januar-decembar 2018. godine. Potpisivanju ugovora koje je održano u pokrajinskoj vladi prisustvovala je predsjednica opštine Odžaci Latinka Vasiljković. Našoj opštini za te svrhe dodeljeno je 3,2 miliona dinara. Pravo na sredstva po ovom konkursu ostvarile su pored opštine Odžaci još 43 lokalne samouprave na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine kojima je ukupno podeljeno 182 miliona dinara. Ovo je značajan program koji pokrajinska vlada realizuje jer se njime šalje poruka podrške učenicima koji su odabrali školovanje van mesta u kojima žive.